prilikom bih htio da pozovem sve ljude da dođu na drugi po redu Weekend Bazaar Fest, koji će biti na Sava promenadi na platou iza Geozavoda 25. i 26. juna, gdje ćemo okupiti veliki broj izlagača, umjetnika, proizvođača raznih rukotvorina, kozmetike, nakita i svega ostalog. Ovaj put imamo mnogo veći broj izlagača i svoj program smo proširili, tako da ćemo imati proširenu piknik zonu i zabavu za decu, igraonicu, deo sa hranom i pićem, kao i pozorišne predstave za decu. Imaćemo i muzički program. Ove godine smo se udružili sa Komuna Marketom, koji okuplja veliki broj handmade proizvođača i zajedno sa njima smo napravili Komuna Market, koji će biti deo našeg Weekend Bazaar Festa. Pored toga imat ćemo i food corner na kome će biti veliki broj izlagača hrane i pića. Nadam se da ćemo se lepo družiti za vikend i pozivam vas još jednom da dođete na plato iza Geozavoda 25. i 26. juna.